Lako je naučiti upravljati vozilom, ali nije samo to što čini vožnju bezbjednom i odgovornom. Nepažnja, kasna reakcija i odsustvo koncentracije vas mogu skupo koštati. Zabrinjavajući je podatak da imamo u prošloj godini 73 smrtno stradale, od čega sigurno preko 50% vozača i drugih učesnika u saobraćaju. Nama je dobar deo saobraćajnih nezgoda koje nastaju u Crnoj Gori upravo izazvan ovim problemima, prekoračenje ograničenja brzine, nepoštovanje brzine kretanja koje su date saobraćajnim znakom ili kategorijom puta, istovremeno i nepoznavanje ili nesnalaženje u pogrešnoj percepciji date situacije. Znači, umjesto da usporavamo, mi ubrzavamo, ili umjesto da reagujemo na kvalitetniji način i da izbjegnemo određenu prepreku kao moguću varijantu nezgode, mi onda doprinosimo tome. Pored toga, veliki problem je umor. Često se dešava da upravljamo vozilom preopterećeni, umorni, fizički dosta iscrpljeni, mentalno iscrpljeni, što direktno utiče na pogrešnu procenu, umanjenje refleksivnih sposobnosti i nemogućnost da blagovremeno u datom trenutku reagujemo. Konzumiranje alkohola i psihoaktivnih supstanci je uzelo maha i u prošloj godini, pretprošloj godini, i to je jedno od pitanja koje bi morali mnogo ozbiljnije da priđemo, posebno Ministarstvo zdravlja i sve institucije koje se bave saniranjem, odnosno edukacijom kroz oblike da se ne konzumira alkohol i da se ne konzumiraju psihoaktivne supstance u toku vožnje. Zatim, pogrešno preticanje, pogrešno uključivanje sa vozom u saobraćaju, nenajavljivanje određenim pokazivačima pravca i naglašavanje svoje namere koju vozač u tom trenutku ima. Vožnja i saobraćaj su sastavni dio života modernog čovjeka. Tokom vožnje može da se doživi radost i sreća, a također ljutnje ili bijes. U nekim slučajevima emocije mogu da nadvladaju rasuđivanje vozača. Mogu da izazovu fizičke i mentalne promjene koje utiču na njegovo ponašanje, ometaju ga, a u težim slučajevima znaju da budu uzroci težih udesa. Osjećanje su nešto što može da direktno utiče na izazivanje ili da uzrokuje saobraćajnu nezgodu. Jaka osjećanja, emocionalna jaka osjećanja, to su već značajno nagle reakcije vozača koje se manifestuju u naglom usporenju, naglom ubrzanju, naglom skretanju, što dovodi do nagle promene pravca, nagle promene dinamike kretanja i odmah i stvaranja tih nepovoljnih uslova. Dugotrajne emocije mogu da budu i kvalifikovane kao drage uspomene, pa nekada se u takvim emocijama koje su prisutne kod vozača usporavaju određene radnje i jednostavno vozač znači daje sebi neku komociju u reakciji koja isto tako nije povoljna. Dakle, osjećanja su prisutna kod vozača u svakom trenutku, ali moramo da shvatimo da kad upravljamo, moramo da kontrolišemo ta naša osjećanja i da nam je prioritet koncentracija koja je usmerena na put, kolovoz i ostale učesnike u saobraćaju. Često znam da kažem da te emocije, kad govorimo o emocijama, odnosno osjećanjima, ono što su refleksi kod vozača, to su emocije za psihu vozača. Prema članu 42 Zakona o bezbjednosti saobraćaja, vozač je dužan da brzinu kretanja prilagodi osobinama i stanju puta, vidljivosti, preglednosti, atmosferskim prilikama, također stanju vozila, gustini saobraćaja i drugim saobraćajnim uslovima. Spora vožnja u određenim elementima dinamike kretanja značajna. To su kretanja u kolonama, evo mi očekujemo letnju sezonu, dakle očekujemo priliv velikog broja turista sa svih strana, iz dijaspore, iz okruženja i tako dalje, i neminovno je da ćemo imati velike kolone i spora kretanja i tako dalje. Tu moramo također imati strpljivost, koncentraciju i
shvatanje da je to jedan od načina bezbedne vožnje, ako to dinamičkim kretanjem je uslovljeno. Međutim, u određenim uslovima je i rizična vožnja, jer mi na našim javnim putevima, magistralnim, regionalnim, lokalnim, minimalnu brzinu imamo 40 km na čas, osim ako na tom delu nije drugačije saobraćajnim znakom urađeno. Mislim, ako je blizina zone škole ili zone usporenog saobraćaja ili ne znam, neki drugi oblik usporenja, čime moramo da se prilagodimo. Ali sve što bi bilo u smislu da se krećemo po javnom putu sa manjim brzinama, direktno bi uticali na tu ukupnu bezbednost. Pažljiva vožnja i pridržavanje osnovnih pravila vožnje u uslovima loše vidljivosti učinit će putovanje automobilom sigurnim, a vas i vaše saputnike bezbjedno dovesti do željene lokacije.